A u okviru službene posjete Kanadi, predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je u Torontu sa ministarkom za državljanstvo i imigraciju vlade kanadske provincije Ontario o položaju mnogobrojne srpske zajednice u ovoj provinciji, kao i mogućnosti za unapređenje saradnje između ove regije i Republike Srpske. Predsjednica vlade se u Torontu susrela sa predstavnicima privrednog života Kanade. Domaćin ovog susreta bila je ugledna privrednica iz Kanade srpskog porijekla Rebecca McDonald. Susret ministrice u vladi Ontarija i predsjednice vlade Republike Srpske bio je višestruko koristan. Republika Srpska je predstavljena na visokom institucionalnom nivou, a osim toga obje sagovornice su se usaglasile da postoji obostrani interes za intenzivnim kontaktima. Ponovila sam da je naša zajednica koja živi ovdje most za saradnju, za kooperaciju između Ontarija i Republike Srpske, da su oni ljudi koji daju veliki doprinos izgradnji Kanade, ali isto tako da mi imamo očekivanja da će svi zajedno moći da pomognu i Republiku Srpsku, a to posmatram i kroz mogućnosti investicija. Provincija Ontario je ekonomski gigant Kanade, ali i cijele Sjeverne Amerike. Sa oko 12 miliona stanovnika i Torontom kao glavnim gradom predstavlja važan političko-društveni segment Kanade. Ministrica Albaneze je izrazila zadovoljstvo posjetom premijerke Cvijanović, te je poručila da će vrlo rado posjetiti Republiku Srpsku i prenijeti svoje iskustva u radu vlade Ontarija. Bio je ovo veoma ugodan razgovor, naročito informativan za mene. Razmijenili smo iskustva o radu naših vlada i imigracionom sistemu. Predsjednica vlade Republike Srpske susrela se u Torontu i sa uticajnim predstavnicima privrednog života Kanade. Domaćin delegaciji Republike Srpske bila je i privrednica iz Kanade srpskog porijekla Rebecca McDonald, koja važi za jednu od najuticajnijih žena Sjeverne Amerike. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik odlikovao je Rebecca McDonald ordenom časti sa zlatnim zracima za priznati javni rad i rezultate, kao i za doprinos razvoju bilateralnih odnosa između naroda Republike Srpske i Kanade. Planiram da dođem u septembru i gledat ću možda najverovatnije da dođem u Banja Luku. Sam bila jako impresionirana. Sa Banja Lukom, sa Republikom Srpskom, ja obožavam ljude koji su svoji i koji stoje sa svojim nogama na svojoj zemlji. E to Republika Srpska radi. I stvarno me čini ponosnom, jako, jako ponosnom. Ona je zaista jedna uspješna žena koja je neko ko jako voli i Republiku Srpsku i Srbiju i trudi se da uspostavi neke nove kontakte. Predsjednica vlade je imala priliku da o aktualnim političkim i ekonomskim temama razgovara i sa bivšim ministrom vanjskih poslova Kanade. Drago mi je što je premijerka Srpske posjetila Kanadu kako bi se uspostavile ekonomske, kulturne, političke veze među narodima. Sastankom Rebecca McDonald i predsjednice vlade Republike Srpske Željke Cvijanoviće završena je premijerkina posjeta Torontu. Premijerka je imala priliku da se susretne sa visokim zvaničnicima kanadskih institucija i da prezentuje političke stavove Republike Srpske, a između ostalog ništa manje važno, govorilo se o potencijalnim ekonomskim i privrednim potencijalima, odnosno saradnji između provincije Ontario i Republike Srpske. Premijerku ovdje u Kanadi očekuje još jedna posjeta i to gradu Hamilton u kojem živi brojna srpska dijaspora i u kojem se nalaze neki od najuspješnijih srpskih privrednika. Iz Toronta za Radio Televiziju Republike Srpske, Denis Bojić.